fudbalski klub Radnički 20. i 21. aprila na stadionu Sportsko-rekreacionog centra na Petom puku organizuje uskršnji fudbalski turnir Valjevo 2009. Svoje učešće već su potvrdile 32 ekipe u četiri starosne kategorije iz Valjeva, Beograda, Obrenovca, Zemuna, Velikog Gradišta, Rume, Ljiga, Lazarevca i Osečine. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo prošle godine organizovali uskršnji turnir gdje je bilo 32 ekipe. Ove godine također organizujemo uskršnji turnir gdje očekujemo 32 ekipe. Već imamo potvrdu dolaska dečaka Partizana, Zemuna, OFK Beograda, Velikog Gradišta, znači faktički iz cele Srbije će nam doći dečaci. Prošlogodišnji turnir je zaista ostavio upečatljiv trag u fudbalskom svetu. Nadam se da će ove godine također svi otići zadovoljni sa turnira, da će dečaci prikazati izvanredan fudbal, da će gledaoci biti zadovoljni i jednostavno da ćemo uživati u igri tih dečaka. Moram da kažem da organizujemo za dečake, uskršnji turnir organizujemo za dečake rođenih 1998. godine, 99. 2000. i 2001. godište. Mi smo se jednostavno opredelili za te uzrasne kategorije, jer jednostavno ti dečaci nemaju organizovano takmičenje, tako da kroz neki turnirski vid pokušavamo da ih privučemo što većem broju i da ih polako pripremamo za neke ozbiljnije takmičarske selekcije. Prvog dana turnira za nagrade će se boriti dečaci rođeni 1999. i 2000. godine, dok su za drugi dan turnira predviđene utakmice dečaka rođenih 1998. i 2001. Utakmice počinju od 9 sati prepodne, a finale i dodela pehara i medalja je od 17 sati. Nagrade će biti uručene za prva tri mesta. Svaki dečak iz ekipe koji bude osvojio neka od prva tri mesta dobit će medalju. Imamo nagrade za najboljeg golmana, najboljeg igrača turnira i također najboljeg strelca turnira. Fudbalski klub Radnički će sa dečacima koji treniraju u školi fudbala ovog kluba nastaviti igru na turnirima širom Srbije, pre svega u cilju aktiviranja mladih da se bave sportom, ali i u afirmaciji talenata kojih nesporno ima i u mlađim kategorijama i koji bi jednog dana mogli postići dosta toga na zelenom terenu.